Predstavnici administracije u Briselu u četvrtak će praktično uručiti ultimatum Srbiji, ekskluzivno saznaju novosti iz dobro obaveštenih diplomatskih izvora. Prema informacijama delegaciji Beograda koja putuje na razgovor sa Miroslavom Lajčakom i predstavnicima prištinskih institucija u sedištu Evropske unije, bit će uručen nacrt sveobuhvatnog sporazuma koji podrazumeva de facto priznanje Kosova od strane Srbije i kojim se od naše strane neopozivo zahteva da suštinski prizna jednostrano proglašenu nezavisnost lažne države. Sagovornici iz diplomatskih krugova tvrde da Brisel preko specijalnog izaslanika Lajčaka planira da šefu srpskog tima Marku Đuriću preda poverljiv nacrt sa zahtevom da isti prosledi predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Ovaj nacrt je u Evropsku uniju sačinila bez pregovora sa bilo kojom od strana i zloupotrebljavajući njihovo prisustvo u tehničkom dijalogu. U tekstu se zahteva da Srbija prihvati članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama i drugim međunarodnim organizacijama, preneo je dobro obavešten izvor novosti.